magloviti zaljev Sumano Ura stiže redovnik na hodočašće. Od mještana je saznao za legendu o davno preminulim sestrama, koje kao duhovi skupljaju i prodaju morsku sol čekajući voljenog. Matsukaze, Lahoru krošnji bora, i Murasame, rijetki pljusak, njihova su imena koje im je nadijenuo pjesnik kojega su voljele. U zahtjevnoj formi no drame, uz ekspresivan scenski pokret butoplesa, na riječkim i ljetnim noćima praizvedena dirljiva poetska priča. Napokon obuko smo lako, svilenu mirisa vod, kađena tamljana odjeću. Dog projekta u biti je došao na način da sam imao veliki interes prema autoru teksta. Autor teksta se zove Zeami Motokiyo, inače slovi kao japanski Shakespeare. Inače, svi njegovi radovi su pod zaštitom UNESCO 65. godine, tako da i cijeli repertoar teatra No. A repertoar teatra No je otkriven tek početkom prošlog stoljeća, jer je on bio čuvan u spisima kao tajna. Zeamijeva knjiga Tajne kazališta No, temeljena na doktrini Zena. Davajuća je slika stilskih pravila koja se odnose na četiri osnovna načela na koje se oslanja No. Poezija, mimika, glazba i ples. U koreodrami Vjetar u borovima poštovana su sva četiri načela. Poetska priča o čekanju, ljubavi, ludosti, osamljenosti, uz dojmljivu izražajnost Dari Lorenci, Nataše Dorčić i Alena Liverića, te fascinantnu koreografiju Moaja Yamamoto, slavnog koreografa i plesača, najpoznatijeg predstavnika butoplesa. Njegov ples, butoples, je možda za zapadnog gledatelja po meni najprihvatljiviji. Zbog toga što je najdinamičniji, svi ostali butoplesači su izuzetno spori ponekad je to možda teško pratiti zapadnom gledatelju. A moj Yamamoto sadrži i tu dinamiku zapada i tu jednu duhovnost, dakle spoj duha i tijela u samom pokretu buto je. Muširo umuki o tskute i te sono tskuta umuki ga aru kanjiraleru, ma sore wa sono hito ni jotte cigau kamo shiranai kedo, kanjiraleru kotoba ni naru ka tuyukoto de atte, chokusetsu no tekisuto wa watashi wa atefuri mitai ni atehameteru wake dewa nai to. Riječ buto krije u sebi osnove istoimenoga plesa. Sastoji se od riječi ples i to, što znači korak, toptanje. Zovu ga stoga utiskujući ples. Slobodni prijevod je utonuti sa stopalima ili pak biti sposoban letjeti s rukama. Naši su glumci nadahnuto, ali i tehnički upečatljivo svladali ovaj zahtjevan proces. Ilonna kanose o jibun no naka kara hikidashite kuru mono de aru tuyu ka utsuba tuyu koto da ne. Uz snimljene dijelove, glazbu na sceni izvodi mladi austrijski skladatelj Bernard Weiss uz mezosopranisticu Anđelku Rušin u ulozi zborovođe. Ovaj tekst i predstava nam nudi sad vremena jedne čiste ljepote i mira. Možda mira, dođete sad vremena, uživate u toj opuštenoj atmosferi, tu je to more, imaginarno, koje nas vezuje sa Japanom. Sve smo, dali smo još svemu dozu jedne bajkovitosti, jedne mističnosti, pa onda na samom početku imamo tu jednu čarobnu plazmu iz koje izlaze plesači kao nekakva morska, poluljudska, poluriblja stvorenja. To je jedna plazma u biti izgubljenih duša. To je sada direktna inspiracija na Dantea.
multimedijalnom koreodramom Vjetar u borovima pod redateljskim vodstvom Nenada Glavana na koreografiju slavnoga Moa Yamamota uspješno je ostvareno suvremeno koreografsko čitanje tradicionalne no drame. Odabrana Buto metoda u suvremenu vizualnost predstave uvodi nas u elementarnost svijeta drame Zeamija Motokija, koji nas vraća na same iskone umjetnosti. Vraćam.